Nakon sukoba gradonačelnika Banja Luke Draška Stanivukovića sa potpredsjednikom PDP-a Jelenom Trivić, varnice između opozicionih lidera u Srpskoj Stanivukovića i Nebojše Vukanovića, istinjajućeg sukoba mogle bi prerasti u otvoreni duel i razjediniti opozicioni blok u Srpskoj. Nakon objavljenog snimka gdje su predsjednik gradskog odbora SNSD-a Vlado Đajić i gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković po završetku plivanja za časni krst u Banja Luci snimljeni u dobrom raspoloženju, lider liste za pravdu i red iznio je niz optužbi na račun Stanivukovića. Vukanović tvrdi riječ je o simbiozi gradonačelnika Banja Luke sa vlastima u Srpskoj. Kaže, spreman je da podrži opoziv Stanivukovića. Radi sve suprot onoga što je obećao i zato nema moju podršku i zdušno ću podržati njegov opoziv ako režim u to krene. Ako ne krene, onda je jasno da je režim napravio simbiozu sa Draškom Stanivukovićem i da im ovakav igrač odgovara. Ovo je tvoj kraj. I nećeš biti gradonačelnik posle 24. a nadam se da ćeš otići prije toga. Iako lider stranke za pravdu i red Nebojša Vukanović gradonačelnika Banja Luke već neko vrijeme optužuje za saradnju sa predstavnicima vlasti u Srpskoj, Stanivuković takve navode oštro demantuje. Ipak Vukanović i dalje tvrdi da je Draško Stanivuković definitivno napravio politički zaokret. Kasnije Pilatovski pere ruke i govori, eto, on je banuo slučajno, nenadano. Jeste, ko što je banuo Dodik na most, i ko što ti je banuo Dodik na sastanak i Željka u Banja Luku, i ko što ti je banuo Vlada Đaj da dijelite dukat, previše puta su banuli previše tih nedopuštenih i nedozvoljenih kontakata i ja želim jasno da se ogradim od toga zbog građana i zbog naroda Banja Luke. Najavu Nebojše Vukanovića da će podržati SNSD ukoliko odluče da idu u opoziv gradonačelnika Banja Luke Draška Stanivukovića, komentarisao je i menadžer grada Bojan Kresojević, pitajući se koji je s kim u takozvanoj simbiozi. Već duže vrijeme Vukanović optužuje da sarađujemo sa SNSD-om, a pri tome SNSD odbija sve odluke na Skupštini grada za radna mjesta, nove projekte, umanjuje sredstva za puteve i održavanje grada. Ako postoji saradnja sa SNSD-om, zašto je SNSD blokirao sve ove odluke? Zar ne bi sve odluke trebale ići glatko? Još veći paradoks je što je najavio opoziv gradonačelnika, optužujući za simbiozu, baš na alternativnoj, kako on kaže, režimskoj televiziji. Na taj način u direktnoj saradnji sa SNSD-om želi da sruši PDP u Banja Luci. Da li je to način za jačanje opozicionog bloka u Banja Luci ili prilika koju je čekao SNSD? Gradonačelnik Banja Luke nedavno je demantovao navode lidera liste za pravdu i red Nebojše Vukanovića, dok se o najnovim optužbama još uvijek nije oglasio.